Stupanje na snagu pravilnika o izdavanju licenci za obavljanje međunarodnog transporta u bezizlazan položaj dovelo je prevoznik iz Republike Srpske i Brčkog, koji imaju licence izdate od Ministarstva saobraćaja i veza Srpske i distrikta Brčko. Prevoznici nisu protiv novog pravilnika, ali smatraju neprihvatljivim da ni jedan njihov prijedlog nije uvršten u taj dokument. Od institucija Srpske traže da reaguju kako bi se što prije pronašlo rješenje. U suprotnom, blokirat će granične prelaze. Iz Ministarstva komunikacija i transporta poručuju, zakon na nivou Bosne i Hercegovine isti je za sve. Krenuli su na evropske puteve, ali ne znaju šta ih čeka na graničnim prelazima. Oko 3000 prevoznika iz Republike Srpske i prevoznici iz distrikta Brčko od juče su na izvjesnosti. Licence za obavljanje međunarodnog transporta koje izdaje Ministarstvo transporta i komunikacije BiH nemaju, iako su tražili odgađanje primjene pravilnika o izdavanju licenci, jer nijedan njihov zahtjev nije uvršten, nije im udovoljeno. E sad se i mi pitamo šta će se desiti danas, eventualno sutra, kad prevoznici kreću na put sa entitetskim licencama, sa licencama koje je izdalo Ministarstvo saobraćaja i veza i licence koje je izdalo distrikt Brčko, gdje naravno po ingerencijama Ministarstva komunikacije i transporta Bosne i Hercegovine neće biti validni prevoznici, neće moći preći granični prelaz. Pravilnik o izdavanju licenci i kvalifikacijskih kartica za međunarodni prevoz donesen je u septembru. Ministarstvo saobraćaja i veza Republike Srpske reagovalo je kod Ministarstva transporta i komunikacija BiH zbog načina njegovog donošenja bez prethodnog usaglašavanja sa entitetskim ministarstvima. Zatraženo je da se pravilnik stavi van snage. Nekoliko puta tražili su i pomjeranje roka primjene pravilnika, jer prevoznicima nije ostavljeno dovoljno vremena da zamijene entitetske licence. Od septembra do danas sa nivoa BiH nikakav odgovor nije stigao. Mi do 31. decembra, dok kada smo radili, nismo dobili nikakav odgovor od Ministarstva komunikacije i transporta, i evo očekujemo sad prvi radni dan određene reakcije. Za sad nemamo nikakvih informacija s terena da granična policija osporava prelazak granice ili tako nešto. U Ministarstvu komunikacija i transporta BiH su kategorični. Zakoni se moraju poštovati. U telefonskom razgovoru ministar Damir Hadžić kratko je poručio da ostaje pri ovom stavu. Prevoznicima iz Republike Srpske desit će se isto što i prevoznicima iz Federacije Bosne i Hercegovine. Čvrstog smo stava da će se poštovati državni zakoni koji nisu poštovani ranijih godina. Postoje nadležnosti u okviru Bosne i Hercegovine i licence za obavljanje međunarodnog transporta mogu biti izdate isključivo od organa Bosne i Hercegovine. Prevoznici ne odustaju od svojih zahtjeva, među kojima su izdavanje dokumenata u entitetskim ministarstvima, ulazak vozila u osnovni kapital prevoznika i onaj ključni, ukidanje polaganja obuke za vozače u Širokom Brijegu. Možete postati doktor nauka u bilo kojem gradu Republike Srpskoj, a ne možete postati vozač, nego samo u Širokom Brijegu, što jasno nam daje do znanja da je u Širokom Brijeg, znači ista priča kao što je bila 2010. uzimanje para prevoznicima bez bilo koje potrebe. A scenario iz 2010. kada su prevoznici blokirali puteve, mogao bi da se ponovi. Prevoznici nisu dali vremenski rok, ali su vlastima ponudili dvije opcije, rješenje problema ili blokadu prelaza.